takođe napominjem da sam na nekim forumima naišao na iskrivljavanja ovom događaju od strane nekih kršćana i nekih šija. Od strane šija koji se ismijavaju sunijama koji su svojim knjigama zabilježili ovo, šija koji optužuju sunije koji u ovo vjeruju, u namjeru poslanika sa osanom izvrši samoubistvo, optužujući ove sunije da su time izneli ljagu na poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da su ga time lišili njegovog prava na poslanstvo i optužbi da je ova predaja i ono što sunije spominje bukvalno šokirajuće, da je bogohulnički, a kršćani opet prihvatajući tu priču zdravo za gotovo u svojim optužbama da muslimani vjeruju da je njihov poslanik pokušao da se ubije, da sam sebe oduzme život, riječima da je samoubistvo grozno, da je to užasno djelo, da je odvratan veliki grijeh, kako je moguće, kakav je to poslanik koji je pokušao da se ubije, koji je padao u očaj. Zato ćemo se mi pozabaviti, kako rekoh, za otkrivanjem istine po ovom pitanju, a od samog početka ovog serijala predavanja sam ja naglasio da nama nije cilj da spomenemo ključne događaje iz života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem tek tako ovlaš, da preletimo preko njih, da početak objave bude obuhvaćen u, recimo, 10 rečenica, kao što neke knjige o Siri, kao što mnoga predavanja o Siri Rasulullah s.a.v. spominju i obrađuju. Jedan tako epohalan moment u historiji čovječanstva, jedno tako grandiozno dešavanje, jedan takav veliki događaj da se opiše u samo 10 rečenica, da se on kad imao 40 godina odlučio na osamljivanje, na povlačenje u pećinu i da mu u tu pećinu došao melek, stisnuo ga 3 puta i objavio mu prvih 5 ajeta sure Al-Alaq. Da se on vratio zbunjen i uplašen, tražio da ga pokriju, oni ga pokrili i Allah objavio početak sure Al-Muzzammil, odnosno Al-Muddathir. Otprilike je ovo, ili nešto samo malo više od toga, vrijeme koje mnogi predavači ili autorisira posjećuju ovom događaju. Međutim, kažem, od samog starta ovog serijala predavanja, ja sam naglasio da nama cilj detaljno se posvetiti izučavanju Rasulullahovog sallallahu alaihi wa sallam života, a oni koji prate ovaj serijal su već to primijetili i prepoznali kao takvim i mnogi od njih su mi se javili sa konstatacijom da je ovaj serijal, hajde da ne kažem nešto najzanimljivije, ali svakako najdetaljnije i najjasnije što su čuli do sada na temu sire Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam.